sačuvati sve principe dobrog novinarstva, objektivnog, istraživačkog i necenzurisanog novinarstva je sizifovski posao novinara, jer je svakodnevno izložen pritiscima raznih subjekata, finansijske zavisnosti, ucjenama i prijetnjama. U svijetu globalnih medija do informacije je lako doći, ali do prave istine, objektivne i nepristrasne novinarske priče teško. Ostati objektivan u odnosu na onog o kom izvještavamo i ko je nosilac priče, aktera događaja, institucija čija je djelatnost u fokusu priče, teško je ukoliko novinar na bilo koji način zavistan ili ugrožan. Svjesni su toga i građani, svakodnevni konzumenti medija. I s obzirom da ima cenzura na sve strane, sigurno je teško raditi i taj posao. Postavimo i pod različitim političkim i društvenim uticajima, prijetnjama, a s druge strane i novčanom zavisnošću. Novčana zavisnost je kod svih u djelatnosti, tako da i sa njima sigurno, a ovo definitivno je daleko od pravne države, tako da sigurno i novinari su na udaru među prvima. Ima puno stvari koje sam ja htjela reći baš, jako sam budvanka, koje mi smetaju, ali nisu novinari htjeli da mi to prenesu. Da, a što mislite, kakva je njihova pozicija? Zašto oni eto neće to da urade? Pa, zato što su ipak zavisni od nečega i od plate i od pretpostavljenih. Ja tako mislim. Ide da ga ubije, uruši ili mu podneće nešto, novinara progoni svak. Pogotovo ako se drže istine, a istine se novinar mora držati. Koliko je Ne. teško držati se istine u trenucima finansijske zavisnosti i cenzure? A Boga mi zavisi. Ali vidite nešto. Ako će da bude dobar novinar, on ne smije unositi mnogo svoje mišljenje. Ono što je očima svojim vidio i osjetio kao čovjek, prenesi pa da je najgore po društvo, po pojedinca, po sistem, to vas ne interesuje. Budite iskreni do kraja, pa, a za to su i plaćali glavama takvi. Prijetnje i ucjene. Nerasvijetljena ubistva novinara problem je na globalnom nivou, ali sve češće i na maloj crnogorskoj medijskoj sceni. Od ubistva urednika Dana Duška Jovanovića, brutalnih fizičkih napada na novinare Vijesti, Radija Berana i mnogih drugih, do najnovijeg prošlog petka. Prijetnje smrću urednicima nezavisnog dnevnika Vijesti. Pisane preteće poruke zapakovane u koverte koje su stigle poštom. Pisanim slovima ispisane poruke, gotov si, ti si sljedeći. Ali da li je uopšte i potrebno govoriti o principima dobrog novinarstva, pritiscima i ucjenama, ako novinar ne može da ispuni svoje osnovne egzistencijalne uslove, jer nije primio posljednjih 7 mjesečnih zarada?